Djeca poginulih boraca do sada su imala bodovnu prednost samo prilikom zapošljavanja u oblasti obrazovanja, ali im je Ustavni sud Republike Srpske i to ukinuo, navodeći da pravilnik o proceduri i kriterijumima prijema radnika u radni odnos u osnovnoj školi nije u saglasnosti sa Ustavom. Predsjednik odbora poginulih i zarobljenih boraca Boračke organizacije Republike Srpske Zoran Vidić kaže da će taj odbor zauzeti stav povodom takve odluke Ustavnog suda. U oblast obrazovanja jedina je prednost bila i tu smo uvijek i, da kažem, i pozdravljali taj zakon koji je u osnovnom i srednjem obrazovanju davalo prednost djeci poginulih boraca. Sigurno ćemo da ćemo se boriti i vidjeti na koji način. Čak smo mi predvidjeli i u zakon o pravima boraca i zakon o radu, a posebno o zakon zapošljavanja također, da se da prednost djece poginulih boraca u samom sistemu bodovanja, da budu u prednost. Ustavni sud svoju odluku donio je pozivajući se na zakon o pravima boraca, vojnih invalida i porodica poginulih boraca odbrambeno-otadžbinskog rata u kojem su već propisane obaveze javnih tijela da pri zapošljavanju daju prednost članu porodice poginulog borca. Za udruženje djece poginulih boraca Nasljeđe Trebinje, taj zakon je samo mrtvo slovo na papiru. Ta oblast obrazovanja je bila jedina oblast gdje smo mi imali 10 bodova, ali to je ukinuto, sad nema ni u jednoj oblasti. Precizira se da se to ukida jer mi po zakonu o porodicama poginulih boraca stoji da djeca poginulih boraca imaju prednost pri zapošljavanju, međutim ta prednost nije niti jednom riječu definisana i šta ta prednost znači. Udruženje Nasljeđe povodom odluke Ustavnog suda zatražilo je od donosioca odluka na svim nivoima vlasti i svih stranaka i partija da konačno nešto urade po pitanju problema zapošljavanja porodica i djece poginulih boraca kao i njihovih saboraca i njihovih porodica, te da donesu zakone koji su ustavni i ispravni gdje će biti jasno definisana prava ovih kategorija i koja će se uvijek poštovati.